Hapšenje Vesne Medenice kao prvorazredan skandal za pravni sistem jedne države nanovo je otvorio priču o, ironično rečeno, pomalo zaboravljenim masovima DPS vlasti koji su se nezvanično spominjali kao potencijalni kandidati za crnu američku listu. Slučajevi poslanika Petra Ivanovića, kome je skinut imunitet, i njegovog kolege Branimira Gvozdenovića, protiv koga su tokom prethodnih godina podnijete brojne krivične prijave i vođeni izviđaji, traže konačno razrešenje. To se očekuje od tužilaštva koje je već pretrpjelo neke promjene i koje, vjeruju ugledni civilni aktivisti i novinari, neće ponavljati skupe greške prethodnika. Ana Milačić. Poetičan uvod imao je poslanik DPS-a Petar Ivanović kada mu je 12. novembra prošle godine glasovima 57 kolega skinut imunitet. Griješio sam, priznajem, nisam bio cvijeće. Griješio sam i za vas koji niste smjeli. A sad dio grijeha moga niko neće, a ne bi vam ga dao ni kad biste htjeli. Skidanje imuniteta Ivanoviću od Skupštine je tražilo specijalno državno tužilaštvo, koje ga sumnjiči da je kao bivši ministar poljoprivrede u toku 2015. do aprila 2016. godine između ostalog nezakonito stekao imovinsku korist od preko 30.000 eura tokom sporne dodjele sredstava iz Abu Dhabi fonda. 5,5 mjeseci kasnije, ništa novo. Već nekoliko mjeseci, tako da se slučaj ne rješava, kao i mnogi drugi slučajevi visoke korupcije. To nam pokazuje samo kakvo nam je stanje u pravosuđu i prije svega u tužilaštvu i kako su jake veze između političkih struktura i prije svega bivše vlasti i tužilaštva. U slučaju poznatom kao Abu Dhabi je prema ranijim procjenama tužilaštva nanijeta više milionska šteta za državu, jer firme nijesu vraćale novac koji su uzele da bi navodno podstakle razvoj poljoprivrede na sjeveru Crne Gore, pa su aktivirane državne garancije. Iz SDT-a nam nisu odgovorili u kojoj fazi je postupak u kome se Ivanović sumnjiči za zloupotrebu položaja. To ne čudi Dejana Milovca iz Mansa, koji je podnio više krivičnih prijava protiv Ivanovića, ali i njegovog partijskog kolege Branimira Gvozdenovića, a Vrhovno i specijalno tužilaštvo su ih mahom odbacivali. Najveći problem kada su u pitanju, znači, krivične prijave protiv najviših državnih funkcionera, a to je da većina njih nema epilog koji bi bio odgovarajući onome što je količina dokaza koja je bila predata. Kad su u pitanju konkretno Branimir Gvozdenović, Mas u prethodnom periodu podnio zaista veliki broj krivičnih prijava koji su odnosile na probleme sa prostornim planiranjem dok je bio na čelu urbanizma, ali i određen broj prijava i same afere s tim koliko kupovine glasova i generalno uticaja na izborni proces. Kada je u pitanju gospodin Petar Ivanović, tu smo imali krivične prijave koje su odnosile također na izborni proces, ali posjetit ću vas na krivičnu prijavu koju je Mans podnio u vezi sa vezama Petra Ivanovića sa članovima Šarićevog klana, koja je odbačena, da do kraja nismo saznali kakvu ulogu je zapravo Petar Ivanović imao. Milovac podsjeća šta je tužilaštvo radilo u ovim slučajevima. Licima poput Petra Ivanovića i poput Branimira Gvozdenovića davao prostor da utiču i na svjedoke i na dokumentaciju i znači nastavljeno je da im se omogućava pristup svemu onome što bi trebalo da bude dokazni materijal. Mi smo vidjeli da sve ono što je radio Milivoje Katnić u prethodnom periodu, uključujući i ova dva lica, jesu bile istrage koje su vođene do nekog nivoa dok one nisu ugrožavale neki veći interes, odnosno nisu ugrožavale konkretno političku partiju koje pripadaju oba ova lica ili nisu ugrožavali interese nekih grupa kojima su ova lica bili zapravo servis. Iako nam na ponovljeni zahtjev nijesu odgovorili o predmetu Abu Dhabi, iz tužilaštva smo prethodno dobili ovakav odgovor na pitanja šta su konkretno do danas preduzeli u vezi sa krivičnim prijavama podnijetim protiv Ivanovića i Gvozdenovića. Povodom vaših pitanja obavještavam vas da specijalno državno tužilaštvo ne daje podatke i informacije o tome da li je i protiv kojih lica u ovom tužilaštvu formiran predmet ili se eventualno vodi postupak, već samo podatke i informacije po konkretnim krivičnim prijavama. Naši sagovornici se uzdaju da će promijenjeno tužilaštvo krenuti da rješava krupne slučajeve, u prvom redu Abu Dhabi, zbog koga je prošle godine saslušano više osoba. Nadam se da će novo
tužilaštvo što prije otvoriti taj slučaj da se konačno stavi tačka. Smatram da će postupak protiv, na primjer, Vesne Medenice, da će postupak protiv Mila Đukanovića u slučaju Pandore papiri biti neki od prvih testova gdje ćemo vidjeti do koje mjere zapravo tužilaštvo ovaj reformisano. I naravno ono što će i dalje postaviti kao slaba karika jeste sudska organizacija koja je još uvijek nereformisana i gdje još uvijek nema ni početak političke volje da se to desi, koja naravno zavisi od onoga što će se dešavati u parlamentu. Svako je nevin dok se ne...